Smo i proizvođači dimljenih pilećih bataka i prsa, hrenovki, kobasica i parizera. Vrhunski kvalitet, nagrade i certifikati su naš put do vaših trpeza. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo ispraćeni posmrtni ostaci ubijenih Srebreničana. Predsjednik Republike Hrvatske danas u Tuzli. Naredne godine izmjena kriterija za bespovratne kredite boračkoj populaciji. Sutra javni poziv za popisivače u Bosni i Hercegovini. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Iverex Živinice. Prodaja bijele tehnike, rasvjete, televizora i tisona i tepiha. Kupujte s povjerenjem. Vaš Iverex. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Danas su ispraženi posmrtni ostaci 409 Srebreničana koji su ubijeni 1995. godine. Tužna povorka na putu je iz Visokog ka Potočarima. Podsjećamo, u memorijalnom centru u Potočari do sada je ukupano 5657 žrtava genocida, čiji posmrtni ostaci su nakon ekshumacija tokom proteklih godina identifikovani. Organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula 1995. poziva građane da kao i svake godine dostojanstveno isprate žrtve srebreničkog genocida. Veliki dio skeletnih ostataka ubijenih građana Podrinja još uvijek se nalazi po šumama i vrletima. Vremenski uslovi, poplave, kiše, snijeg, divlje životinje i sam zub vremena samo su dio onoga što može zauvijek narušiti te ostatke i onemogućiti njihov pronalazak. Iz Instituta za traženje nestalih Bosne i Hercegovine nadaju se da će istina o svakoj nestaloj osobi biti otkrivena. Preživjele žrtve ratnih dešavanja najbolji su svjedoci o lokalitetima na kojima se danas mogu naći posmrtni ostaci ubijenih Bošnjaka. Jedan dio tih ljudi nije više među živima, dio se ocelio, a neki koji još uvijek nose istinu sa sobom ne žele da govore ponekad iz straha, kaže Murat Hurtić, šef tuzlanskog tima Instituta za traženje nestalih osoba Bosne i Hercegovine. Problem je što niko nije bilježio gdje se nalaze te lokacije masovnih grobnica. Problem je što su oni njih vršili premještanje u sekundarne, tercijalne, ekstercijalne, tako da je zaista to. Ako je za jednu primarnu grobnicu znalo 15 ljudi, kad su vršili premještanje znalo je samo 5 ljudi u sekundarnu. Sljedeći puta samo zna 2 čovjeka. Kako ističe Hurtić, takve se informacije moraju pratiti. Ako se zna da je bila primarna grobnica, traže se informacije da li je izmještena i gdje. Kod dislociranja masovnih grobnica angažovan je veliki broj radnih mašina i vozača. Jedni su vozili do Zvornika, drugi su od Zvornika do Bratunca, treći su vozili ovdje, a sve te sredom vozače i na kraju 6 ili 7 voda dovuče tijelo jednu masovnu grobnicu. Tako, samo da on zna eventualno onaj operator koji je radio na tu lokaciju. Svi ovi vozači su nevalidni. Vegetacija je godinama izrasla. Ono što su nekad bile livade, sada su mahom šume i vrleti. Divlje životinje, snijeg, kiša, sve su to uslovi kojima kosti mogu biti izložene, a samim time i dislocirane. Nerijetko su takva mjesta i minirana kako bi došlo do dodatnog povređivanja. Ipak, iz Instituta za traženje nestalih trude se da se pronađe svako izgubljeno tijelo. Više o radu instituta i otkrivanju masovnih grobnica u Podrinju možete pratiti u našem programu u četvrtak 11. jula u prilogu Dosije Srebrenica sa početkom u 17 sati i 20 minuta. Program za dodjelu sredstava boračkoj populaciji Tuzlanskog kantona je usvojen tako da bi se uskoro trebalo pristupiti dodjeli bespovratnih kreditnih sredstava za ovu kategoriju. No na području općine Tuzla, ali i cijelog Tuzlanskog kantona, mnogo je građana ove populacije koji zbog nemogućnosti pribavljanja potrebne dokumentacije ne mogu ostvariti pravo na dobijanje ove pomoći. Kako bi se ovaj problem riješio i pomoglo stambeno ugroženom stanovništvu, resorni ministar najavljuje poduzimanje određenih mjera do kraja godine. Vlada Tuzlanskog kantona je na posljednjoj sjednici usvojila program korištenja sredstava za pripadnike boračke populacije, među kojima je i dodjela bespovratnih kreditnih sredstava za pomoć u stambenom zbrinjavanju. No, veliki je broj onih koji, iako nemaju riješeno stambeno pitanje, ne mogu ostvariti pravo na dobijanje ovih sredstava.
Kako ističe resorni ministar, uglavnom je riječ o problemu pribavljanja validne dokumentacije za konkurisanje i do kraja godine planirano je da se radi na izmjenama i pravilima konkurisanja. Posebna pažnja će se u saradnji sa općinskim službama posvetiti problemu socijalno ugroženih stanovnika. Kojih ima veoma mnogo, a neće nikada moći prikupiti potrebnu dokumentaciju, niti imati mogućnost da apliciraju na ova sredstva. Znači, napravit ćemo kriterije koji će biti prilagođeni toj kategoriji da bi i oni mogli da uđu i da riješe svoje stambene probleme. Resorni ministar dodaje da je ovo problem koji je u našem kantonu prisutan već duže vrijeme i potrebno je što prije početi poduzimati mjere s ciljem njegovog rješavanja, odnosno kako bi do kraja godine, do ponovnog objavljivanja konkursa, mogli aplicirati i oni kojima je pomoć u stambenom zbrinjavanju potrebna, a do sada je nisu mogli ostvariti. Da pokušamo u ministarstvu pojednostaviti sve procedure, ne samo za stambene kredite, nego i za ostala sredstva koja idu preko ovog ministarstva, kako bi krajnji korisnici što lakše ostvarili svoja prava. U 2013. godini za dodjelu bespovratnih kreditnih sredstava planirano je izdvajanje u iznosu od 1.200.000 konvertibilnih maraka, te 100.000 za vanredne situacije, odnosno one koje podrazumijevaju sanaciju nakon pokretanja klizišta, poplava, požara i sl. Ove godine se smanjuje iznos bespovratnih sredstava, dok se povećava iznos beskamatnih kredita. U okviru dvodnevne posjete Bosni i Hercegovini predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović je po prvi put otkako je ova zemlja ušla u Evropsku uniju posjetio Tuzlu. Sastao se sa predstavnicima izvršnih i zakonodavnih vlasti općine i kantona. U okviru posjete Tuzli Josipović je odao počast stradalim žrtvama na Kapiji 25. maja 1995. godine. Nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju, mnogi su dovodili u pitanje odnos i saradnju između dvije susjedne zemlje, posebno s aspekta ekonomije i tržišta, kao i ostalih međudržavnih odnosa. Josipović je ovom prilikom naglasio da su odnosi između ove dvije zemlje bili i ostali prijateljski, te da će i nakon 1. jula biti još čvršći. Načelnik Imamović je izrazio zahvalnost Josipoviću na prijateljskim tendencijama i želji hrvatskog državnog vrha da naša zemlja sačuva svoj suverenitet i integritet, kako bi jednako kao i Hrvatska pronašla svoje mjesto u evropskim integracijama. Evo, Tuzla je preljep grad, bogate povijesti. Gospodin gradonačelnik me upoznao i sa povješću i sa kulturnim znamenitostima, ali i sa gospodarskim mogućnostima. Posebno smo razgovarali o svemu onome što hrvatsko članstvo u Evropskoj uniji nudi ne samo Hrvatskoj, nego i susjedima, posebno Bosni i Hercegovini. Mi smo u Tuzli, prije svega kao gradu i univerzitetu koji će danas posjetiti, a inače Tuzlanskom kantonu prezadovoljni što on između ostalog izabrao i Tuzlu kao prvu destinaciju izvan Sarajeva, zajedno sa Brčkim koji je danas posjetio, tako da smo jako zadovoljni. Očekujemo dalje savjete, običane savjete u našem putu ka Evropskoj uniji i intenzivniju saradnju sa privredom Republike Hrvatske, privrede Republike Hrvatske i privrede Bosne i Hercegovine, ali i kulture i politike i svega zajedno. Predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović je položio vijenac i odao počast ispred spomen obilježja na mjesto stradanja tuzlanske mladosti 25. maja 1995. godine, a u znak sjećanja na 71. mladog čovjeka koji je na Kapiji te večeri izgubio život. Josipović se također sastao sa predstavnicima Hrvata na području Tuzlanskog kantona, obišao lokaciju nekadašnje katoličke crkve, budućeg Hrvatskog kulturnog centra koji je u fazi preuređenja. Na kraju posjete prisustvovao je potpisivanju sporazuma o saradnji između Univerziteta u Tuzli i Sveučilišta u Zagrebu. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona donijelo je odluku o utvrđivanju uslova, kriterija, način bodovanja i sufinansiranja 50 volontera u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona koje imaju status javne ustanove i ustanove kulture. 42 volontera sufinansirat će se ustanove obrazovanja i 8 volontera ustanove kulture na području Tuzlanskog kantona. Ustanove kulture sufinansirat će se 3 volontera glumca, 2 volontera profesora historije,
jedan volonter profesor bosanskog, hrvatskog, srpskog jezika ili diplomirani bibliotekar, jedan volonter diplomirani pravnik i jedan volonter diplomirani arhitekta. Sufinansiranje volontera u ustanovama obrazovanja i ustanovama kulture vršit će se u skladu sa planiranim sredstvima u budžetu Tuzlanskog kantona za 2013. godinu. Konkurs je objavljen na web stranici Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona. Više od 20.000 osoba iz cijele Bosne i Hercegovine ove godine će imati priliku zaraditi novac radeći kao popisivači ili instruktori na popisu stanovništva. Konkurs će biti objavljen sutra, a u nastavku govorimo o načinu i uslovima prijavljivanja. Nakon što je već dva puta odgođen, Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine u saradnji sa Federalnim zavodom za statistiku i Zavodom za statistiku Republike Srpske objavit će sutra javni poziv za prijavu kandidata za općinske instruktore i popisivače, tako da se svi zainteresovani građani koji žele zaraditi određeni novčani iznos na ovaj način mogu prijavljivati od 11. do 31. jula tekuće godine. Ono što je važno kada napomenuti kandidatima jeste da se mogu prijaviti svakim radnim danom od 10 do 15 sati, ali moraju doći lično. Cilj je da svi kandidati ispune tipski obrazac, odnosno prijavu za sudjelovanje u popisu, kako bi svi imali jednake šanse. Prednost prilikom angažovanja će imati nezaposlene osobe, a kod popisivača svakako je važan čitak rukopis zbog tehnologije obrade popisnica. Na ove poslove bit će angažovano 18.879 popisivača, a bit će obučeno i dodatnih 20% koji će biti angažovani u slučaju odustajanja nekog od izabranih kandidata. Pored toga, 2.464 osobe radit će poslove općinskih instruktora. Svaki instruktor će biti nadležan za 7 do 10 popisivača, a i ovdje će biti obučeno dodatnih 20% koji će biti angažovani u slučaju odustajanja. Kandidati za popisivače i općinske gradske instruktore, kao i inače i sve ostalo popisno osoblje koje će raditi na popisu, proći će obuku. Nakon te obuke kandidati će biti testirani, a nakon toga popisna komisija lokalne samouprave vrši imenovanje izabranih kandidata. Kako smo i ranije govorili, popisivači će po jednom popunjenom obrascu dobiti novčanu naknadu u iznosu od 1,75 do 1,95 konvertibilnih maraka, u zavisnosti od područja u kojim će raditi, a instruktori 70 konvertibilnih maraka po popisivaču, a najniža zarada može biti 280 konvertibilnih maraka. Agencija za sigurnost hrane u skladu sa svojim nadležnostima redovno u ljetnom periodu provodi promotivno-preventivne kampanje s ciljem zaštite zdravlja stanovništva. Od nadležnih inspekcijskih službi očekuje se da u vrijeme ljetnih mjeseci pojačaju kontrolu objekata u kojima se poslužuje hrana, a domaćinstvima se savjetuje pravilna priprema i čuvanje lako kvarljivih namirnica. Podaci kojima raspolažu institucije javnog zdravstva govore da se najveći broj trovanja hranom dešava upravo ljeti. Moguće je da hrana bude kontaminirana prisustvom teških metala ili drugih spojeva koji u prehrambene proizvode mogu dospjeti tokom procesa proizvodnje, prerade, skladištenja ili transporta. Na zdravlje se loše može odraziti i prisustvo pesticida ili veterinarskih lijekova. Najčešća je mikrobiološka kontaminacija. Mikroorganizmi nas okružuju, dakle svugdje ih ima oko nas i njima pogoduje ova visoka temperatura, još ako su uslovi visoke vlažnosti i hrana koja daje zapravo hranjivu podlogu za rast, dakle dolazi do rasta i razmnožavanja mikroorganizma, pogotovo kad su u pitanju lako kvarljive namirnice. Lako kvarljivim namirnicama smatraju se sve nedovoljno termički obrađene namirnice, kao što su jaja, sladoledi, majoneze, kremasti kolači, pileće meso. Iz Agencije za sigurnost hrane posebno naglašavaju značaj pravilne pripreme roštiljskog mesa, koje bi trebalo biti ravnomjerno pečeno sa svih strana. Potrošačima se savjetuje da namirnice kupuju u objektima registrovanim za obavljanje te djelatnosti. Da obavezno obrate pažnju na izgled
pakovanje, bilo kakvo oštećenje, napukla ili napuknuta ambalaža, samim tim taj proizvod je zdravstveno neispravan i treba takav proizvod prijaviti. Također da pogledaju obaveznu deklaraciju, da pročitaju rok trajanja i isto tako uslove čuvanja te namirnice. Prilikom pripreme hrane treba voditi računa da termički obrađene i neobrađene namirnice ne dolaze u dodir, te strogo voditi računa o ličnoj higijeni i uslovima higijene u prostoriji u kojoj se hrana priprema. Ostatke hrane treba odmah spremiti u frižider, gdje također ne bi trebali stojati duže od jednog dana. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba. Vijesti možete pratiti putem teleteksta. Hvala na pažnji i do gledanja.